Cigarete koje su danas izgorjele u pećima Nikšićkog Javorka MB nijesu zaplijenjene prije nekoliko mjeseci u velikoj akciji u Luci Bar, već manja količina koju je Uprava prihoda i carina oduzela u prethodne gotovo dvije godine. Spekulacije u medijima se pojavljuju da uništavamo ono što smo zaplijenili u Luci Bar. Ne. Zahtjev za njihovo uništenje je potpisan prethodno je prije mog mandata i ukupno je uništeno oko 5000 i nešto kartona, s tim što se to radilo parcijalno. I takva je procedura. Ta vrijednost na tržištu bi bila negdje oko 1 milion eura, ali ovako ako se bez tržišta, dakle u ono što je negdje oko 250 hiljada eura. Suzbijanje šverca cigareta je jedna od najznačajnijih akcija koje sprovodi vlada Crne Gore, ističe Abazović. Podsjeća da je šverc cigareta proteklih decenija bio jedan od najunosnijih nelegalnih biznisa u Crnoj Gori i kao takav generator mnogih problema koje zemlja ima i danas. Uz šverc narkotika, odnosno kokaina, predstavlja okosnicu oko kojeg se okuplja organizovani kriminal, oko kojeg se finansiraju određene strukture, vjerovatno i političke, i zbog čega je nastala ogromna panika vezano i za rad ove vlade. Svaka paklica koja završi u vatri znači veliki udarac na organizovani kriminal, zato što oni u tom trenutku shvataju da tu robu više trajno gube. Ne propustivši da se pohvali velikom zapljenom iz maja, kada su u slobodnoj zoni Luke Bar, crnogorska policija i carinici zaplijenili cigarete vrijedne više miliona eura, Abazović nije znao da kaže da li će se ta roba prodati ili će završiti u peći. To ćemo znati nakon što budemo imali konsultacije sa našim međunarodnim partnerima. Ako to bude bilo potrebno da bi naš međunarodni ugled i reputacija bila podignuta na veći nivo, mi smo spremni da idemo i u tom pravcu da se ta roba ne proda van Crne Gore, naravno na legalan način, nego da se završi u peći. Zauzeli smo stav za sve ono što može da se uništi, a da nije ova oduzeta velika količina dok se ne donese zvanično stav vlada da zauzme u vezi za toga da uništi. Abazović poručuje da je za suzbijanje šverca cigareta najbolji recept da svaka paklica završi u peći, ali i da ljudi koji se njime bave završe tamo gdje im je mjesto.